Vodosnabdevanje grada Tutina i prigradskih naselja sa vodozahvata Koničko vrelo trenutno je zadovoljavajuće jer sve visinske kote trenutno imaju vodu. Takođe sa vodozahvata Lipička vrela opravili smo pumpu koja je bila u kvaru 20 dana i sad je ona u funkciji i to naselje je sad potpuno snabdeveno sa vodom. Što se tiče bakteriološke ispravnosti vode, ona je potpuno ispravna. Sve analize pokazuju da taj deo je zadovoljavajući i nema bojaznosti da građani se plaše da je bakteriološki voda neispravna. Što se tiče mutnoće, ona jeste s vremena na vreme pojačana mutnoća i nije za piće, međutim iz dana u dan mutnoća se menja, zavisi od vododotoka, odnosno od otapanja sad snijega i padavina kiše, tako da svakog dana kvalitet vode, odnosno količina mutnoće se menja i ta mutnoća nije zabrinjavajuća jer ona je tu na ivici za neki promil je veća nego što je to pravilnikom, međutim ni to nije zabrinjavajuće. Što se tiče kvarova, tu imamo dosta kvarova svakodnevno na vodovodnoj mreži u gradu. Ekipe su non stop mobilne i nastojimo da svaki kvar na vrijeme otklonimo. Što se tiče čistoće, za što je takođe zaduženo javno komunalno preduzeće Gradac, mi ove godine smo sklopili ugovor za zimsko održavanje kako ulica, tako i lokalnih i nekategorisanih puteva sa opštinom i uključili smo neke operatere koji nam na terenu obavljaju redovno deo poslova. Mi što se tiče u gradu smo zadovoljili potrebe sa našom mehanizacijom i nešto sa još jednim operaterom, tako da na teritoriji opštine Tutina do sad nismo imali nikako neprohodnih puteva kako u gradu, tako i u prigradskim naseljima i nekategorisanim i lokalnim putevima. Čistoću, odnosno odvoženje smeća, radimo normalno kao u normalnim uslovima, znači nema zastoja. Tamo gde nismo mogli da priđemo, tamo smo upotrebljavali pomoćne mašine radi uzimanja i redovnog odvoženja smeća, tako da komunalno preduzeće radi u potpuno normalnim uslovima, tako reći, bez obzira što neki dani su i zbog vremenskih prilika nenormalni, ali mi smo potpuno zadovoljili potrebe grada za sve oblasti sa kojima raspolaže, odnosno za šta je zaduženo komunalno preduzeće Gradac.